Stabilnost Zapadnog Balkana u trenutku globalnih geopolitičkih preslagivanja bila je u fokusu prve zvanične posjete slovenskog premijera Bosni i Hercegovini. Hoćemo da ste dio europske družine. Naredimo skupaj naslednje korake zato da bo v bistvu regija bolj stabilna in da bo tudi Evropa močnejša. O tome kako slovensko iskustvo može pomoći Bosni i Hercegovini i ostatku regije u procesu evropskih integracija, koji su stavovi njegove vlade o ratu u Ukrajini i energetskoj krizi, te kakva je njegova vizija razvoja slovenskog društva, za Al Jazeeru govori Robert Golob. Recite Al Jazeeri, utorak u 21:30.